uzima protesta prosvjetnih radnika, njihovim zahtjevima, ali i stanju u našem obrazovnom sistemu. Večeras razgovaramo sa predsjednikom sindikata prosvjete Radomirom Božovićem. Gospodine Božoviću, dobro i dobrodošli. Dobro hvala na pozivu. Evo za početak, kažite nam, da li su iskristalisani vaši zahtjevi? Najavili ste štrajk upozorenja prije početka školske godine. Čime tačno nije ste zadovoljni? Pa prvo moram da, da razjasnim da štrajk upozorenja traje najviše jedan sat i da se on najavljuje poslodavcu najmanje 24 časa prije početka, početka štrajka uz jasno propisanu proceduru koju ćemo mi naravno ispoštovati. Dakle, ovdje sad za sad nema govora o nekom generalnom štrajku, opšten štrajku koji bi ugrozio sistem obrazovanja. Jedan školski čas je u pitanju. Mi smo predvidjeli da to za prvu smjenu traje 45 minuta. Tog 4. septembra prvog školskog dana u novoj školskoj godini i 45 minuta u drugoj, drugoj smjeni. Ciljevi i šta, šta mi hoćemo zapravo da, da postignemo? Mi hoćemo da, postig, da, da kažemo premijeru, bez obzira da li bio sadašnji premijer ili budući neki premijer, ministru financija i ministru prosvete, jer ministar prosvete ne može sve sam da uradi u, u ovakvoj vladi, zavisi od drugih, zavisi od ministra financije i ministra, odnosno premijera, da kažemo da, da je prosveta decenijama unazad zapuštana. Evo vidite kakav iz, iz ovog vašeg priloga, ja sam stek utisak, da građani o prosveti imaju potpuno površno mišljenje. Ovi građani koje ste vi anketirali, oni ne znaju da je prosveta u stvari stup svakog sistema, stup svake države. Od nas zavisi da li ćemo mi da, i kako ćemo da kanališemo djecu i buduće građane koji će da upravljuju ovom zemljom. Od nas da li ćemo mi da brusimo njihove talente pa da proizvodemo nekog ljekara ili inženjera i slično i tako dalje i tako dalje ili će dostati taj, taj građani na nivou srednjoškolca. Da me niko pogrešao, ne zati. nama trebaju i medicinski tehničari, nama trebaju i električari, i mašinski tehničari i sve to, ali od, od nas zavisi da li, ćemo, da li ćemo napraviti kvalitetne kadrove s jutra koji će da upravljaju ovom zemljom ili tako ćemo biti na nivou prosjeka. Nezadovoljan prosvetni radnik. Vidjeli ste gospodju koja je 40 na radila u prosveti, ona danas uživa penziju od nekih 400 eura. Je li to nešto što, što čini prosvetnog radnika dostojanstvenim građaninom? Teško. Može onda da, da se ponaša da je super dostojanstven ili ne znam šta ali da ne da na sebe, ali, ali okruženje ga ne cije ni više. Mi smo došli do toga da, da naše društvo nema više povjerenje u, u obrazovni sistem, a samim tim i nastavnik kao pojedinac je izgubio dostojanstvo. Mi tražimo od vlade da se okrene prosveti, da ne bude kao što je bilo u prethodnog decenijama da je prosvjeta jedan potrošač koji samo troši a ništa ne proizvodi. Pa mi proizvodimo budućnost ove zemlje. Ako mi zakažemo, onda mi imamo situaciju da, da smo, ja smo jedno pa Naš je ap apel i vapaj, čas. vapaj budućoj vladi ili sadašnjoj vladi ako, ako se brzo ne formira nova, onoj vladi koja će da formira novi budžet. Moramo da se okrenemo prosveti. Do sada su budžeti za prosvetu bili, pa slobodno da kažem, socijalni za plate, koje su sve do ove godine bili ispod prosjeka na nivou države. Dakle, nedostojne prosvetnog radnika i zakrpljanje rupa u sistemu. Mi danas, zapravo ja sam bio student prije skoro 30 godina kad se pričalo o drugoj gimnaziji u Podgori ni dan danas je nema. Svaka vlada najavljuje gradnju nove gimnazije, pa gradnju nove gimnazije. Imate City kvartu u Podgorici, grad koji je nikao za sebe bez prateće infrastrukture, škole koje su prebukirane. Pre Vi danas u Budvi, recimo, imate dvije osnovne škole, svaka upisuje 32 učenika u odjeljenju gdje imate djecu sa posebnim potrebama i djecu strane državljane. Tu ne može da se radi kvalitetno. U takvim uslovima može samo posao da se otaljava. Još ako pritom imate prosvetnog radnika koji je slabo plaćen, moram da pomenem da je nama plata prethodne dvije godine povećana. Nije ona još došla do nivoa da smo mi zadovoljni. Dalje smo mi nezadovoljni. Iako ćemo imati uvećanje od narednog januara i onog tamo januara, nije to ipak nešto što, što prosvetnog radnika može da, da ispuni zadovoljstvom. Ali u ovakvim uslovima vlada mora da se okrene prosveti ne zbog nečijeg hira ili zbog naše obijesti, nego zato što nam prosvjeta jednostavno propada. Sjetite se samo od prije dva, tri mjeseca kakva je situacija bila sa, sa testiranjima maturanata i polumaturanata. Jedan test je procurio, a na drugom se ispostavilo da je preko 500 maturanata prepisivalo. Pa kakvu sliku mi šaljemo budućim generacijama? Prepisujte, ljudi, ne morate da učite. Prepisat ćete, pustit će vas ovi prosvetni radnici, ovakvi i kakvi ćete, kakvi su. Da ne pominjem da smo istraž, izvršili istraživanje tokom prošljega prošle godine o bezbjednosti radnika na poslu, odnosno svaki četvrti od 1300 ispitanika je rekao da je doživio vid nasilja u školi, od strane učenika ili roditelja ili uprave. To znači da smo mi ne zaštićeni. Koji je, je to problem koji biste vi istakli kao onako najveći, odnosno prvi kojim bi bilo ko ko bude vodio resor ministarstva trebalo prvo da riješi? Pa... Da li su to plate? Da li je to nedostatak kadra? Da li je to položaj generalni? Sve da li je to što to ste nabrojali mora... Pros, prostora... Sve za... to što ste vi nabrojali mi tražimo. I da se u, u sljedećim budžetom bavimo više infrastrukturom, da počnemo da gradimo nove zgrade i nove i osnovne škole i srednje škole i vrtiće gdje treba novca, moramo naći taj novac ili ima na kraju kreva preko inostranih fondova, preko EU fondova novca koji mi izgleda ne umijemo da povučemo, da vam ne pričamo opremljenosti škola informatičkom infrastrukturom. Ruku na srce trenutna vlada i administracija sa ministrom Vojinovićem je pokrenula nešto smrtve tačke i najavljuju izgradnju škole u Siti Kvartu koju pomenuh i gimnazije i vrtiće u Budvi, ali moramo da odimo čunaju budućim kadrovima. Moramo da nađemo način i, i nešto na, na, na brzu ruku, što bi se reklo, da motivišemo buduće, buduće srednje školce i studente da studiraju naše fakultete. Ne samo da nam prosječni dolaze srednjoškolci školci, kao što je sada slučaj, nego najbolji da počnu da nam dolaze. Moramo da nađemo način i kratkoročno i dugoročno da, da njih motivišemo. Nedostatak kadra, gorući problem. Čini mi se da se malo toga preduzima. Ne samo s matematičarima. Svaki treći matematičar je nezastupljen u Crnoj Gori već i sa profesorima hemije, fizike, biologije, na sjeveru profesori muzičkog, profesori likovnog, u Budvi i u, u Tivtu srednje stručne škole ne mogu da nađu kadar za, za stručne profile. Da. Ne, neće ljudi više da žive u Budvi ako nisu budvani koji, koji imaju stambeno obezbijeđenu situaciju. U Budvi su nesnosni uslovi za život i velika skupoće i skupe kirije I, i ako ste podstanar morate ljeti da napuštate. Da, to je već poznato. Da, da imamo još to, mnogo vremena, samo sam htjela za kraj da vas pitam e, nemamo mnogo vremena jer je dnevnik u pitanju. E, samo da nam kažete, to je štrajk upozorenja. Da. da li nakon tog štrajka upozorenja, ukoliko ne bude poziva na sastanak ili nešto slično da se konkretno nešto radi ili ukoliko, hoćete li e, ići dalje. Pa vladi, je na, da vladi damo, damo rok do, do, do januara naredne godine, naredna 3-4 mjeseca da otvori mm. priču o zakonnim obrazovanju, da izbacimo politiku i škola, da tražimo najbolje kadrove kroz određene kriterijume, da biramo i direktore i rukovodioce ustanova i nove ljude kad zapošljavamo preko kriterijuma, a neko koga poznaje najčešće preko politike, to moramo da izbacimo. Da gledamo način da, da zaštitimo prosvetne radnike na poslu od nasrta i učenika i roditelja i uprava svi ti slučajevi do sada prolaze nekako nekažnjeno, jednostavno nema ko da zaštiti prosvetne radnike. Vlada može da, da uradi znači... na budžetu dosta toga u narednom periodu ili ova ili buduća vlada da ne bude budžet socijalni samo za plate i za krpljenje rupa ako gdje procuri krov ili fasada počne da otpada da. Ili, ili ako ne do... grijanje nedostane. Dakle... dakle, januar, ukoliko... Pa u januaru januari... ćemo da vidimo ili ćemo krenuti s nekim ozbiljnim... Zapravo mi imamo način kako ove zakone da, da, da probamo da Da, da mijenjamo amandmanski kroz djelovanje u Skupštini. Međutim, to nije pravo rešenje. Ti zakoni zahtivaju javnu raspravu. Dakle, to je jedan od vidova. Ako budžet bude socijalni, morat ćemo i na neke proteste da krenemo. Evo, pratit ćemo situaciju. Dakle, vladi dajemo da naravno, nekoliko, nekoliko mjeseci. I ovo je dakle, još jednom poruka. Nije ovo generalni štrajk koji će da parališa obrazovni sistem i zemlju, već, već po poruka zbrajnje. jedan A, vapaj svim nadležnim. Dajte, okrenete se prosveti, prosvete budućnosti, odnosno stupi obove zemlje, prosvete, proizvodi budućnost ove zemlje. Hvala što ste bili gost 24 sata. Pratit ćemo, naravno, i dalje situaciju. Hvala i vama što se interesujete za ove naše teme.